Humanitarni turnir u stolnom futbolu koji je održan u Subotici, održan u okviru naše tradicionalne vaskršnje akcije, koja je pokrenuta i traje do 22. aprila, sa ciljem da pomognemo podizanje zaštitnog zida oko manastira Zočište na Kosovo i Metohiji, narodne kuhinje na Kosovo i Metohiji, kojima je potrebna velika pomoć zbog sve većeg broja korisnika narodnih kuhinja, i porodicu iz sela Bresje, opština Štrpce na Šar planini. Sakupili smo sjajan iznos kojim smo ponosni od 72.600 dinara, i to je već uplaćeno na račun humanitarne organizacije i bit će pridodat ukupnom iznosu koji će se sakupiti u okviru ove vaskršnje akcije. Naravno, želimo da iskoristimo priliku i da pozovemo naše sugrađane koji su bili sprečeni ili iz nekog razloga nisu bili na turniru, da se pridruže ovoj našoj vaskršnjoj akciji i da sebe ugrade u manastir Zočište, da sebe ugrade u, da kažemo, pomoć narodnim kuhinjama, pa i porodici u opštini Štrpce, koja je pomoć zaista neophodna jer žive u teškim uslovima, i da uplate neku simboličnu donaciju na račun humanitarne organizacije Svi za Kosmet.